Nova fudbalska priča škole fudbala Mladost Kotor Varoš, zvana Fragarija Kup 2009, počela je upravo ovako. Ne u dalekoj Slovačkoj, nego u našem gradu. Posljednji razgovori pred put trenera sa roditeljima i davanje korisnih savjeta svojim fudbalskim učenicima. Kotorvaroške fudbalske nade došli su ispratiti i poželjeti sretan put načelnik opštine Kotor Varoš, kao i predstavnici sportskog saveza i opštinske uprave. Singing live.
glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. Kako se bližio trenutak polaska Kotrovaroške fudbalske družine ka Slovačkoj, tako su i emocije na licima okupljenih koji su došli da isprate svoje male sugrađane bile sve izraženije. Pokoja suza, zabrinuti pogledi, osmijesi, bura različitih osjećanja. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so. Poslije puno iščekivanja, napokon se krenulo. Prva stanica je bila u susjednom Čelincu, gdje nam se pridružila škola fudbala Dream iz Čelinca sa trenerima Danielom Peulićem i Draganom Zeljkovićem. Sa malim čelinačkim fudbalerima i njihovim trenerima proveli smo dosta vremena u Slovačkoj, gdje su nam davali bezrezervnu podršku tokom cijelog turnira. Puta se vodio preko Hrvatske do Mađarske i njenog glavnog grada, gdje ni ovog puta nismo propustili priliku da razgledamo živopisne budimpeštanske ulice. A nakon toga već tradicionalna posjeta stadionu Ferenc Puškaš. Za dobru sreću. La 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 la
Pomalo umorni od puta, iskoristili su priliku i da se malo odmore. How he rides, oh the passenger. He rides and he rides. He looks through his window. What does he see? He sees a sight and hollow sky. A ako nekome ne krene baš najbolje u fudbalskim vodama, tu je kraljica sportova atletika. Najzad stižemo u Slovačku i našu krajnju destinaciju Prešov. Koji je, morate priznati, lijep grad, bar za vašeg reportera. A već na samom ulazu sve je u znaku velikog fudbalskog turnira. Nakon višesatnog putovanja svi smo se obradovali kraju puta, a Prešovski univerzitetski centar dr. Štefan Hesek bio je spreman da nas primi. Treneri su se odmah po dolasku putili u organizacioni centar da prijavi naš dolazak i preuzmu potrebna dokumenta. Na sve se mora misliti. Organizovano je i otvaranje turnira, a prije polaska na tu svečanu ceremoniju, naši fudbaleri i njihovi treneri znali su da naprave dobru atmosferu. A o svemu što se potom te večeri događalo, govori više slika nego bilo kakve riječi.
Na turniru se okupilo 211 ekipa iz 17 evropskih zemalja. Za sve njih organizatori pripremio bogat sportsko-kulturno-zabavni program. Kao šlag na tortu, na kraju je došao veličanstven vatromet. Uživajte i mi smo.
snimajući vatromet izgubio sam cijelu ekipu. Malo sam lutao gradom i našao ih u sjajnom raspoloženju koje je bilo dobra uvertira u sve što će se dešavati na ovom turniru. Organizovan je prijem za trenere, sudije, sponzore i sve ljude koji su bili dio ovog međunarodnog turnira. Bila prilika da se upoznaju predstavnici drugih klubova i uspostavi saradnja koja će u budućnosti biti od višestruke koristi u radu fudbalske škole i mladosti.
Fudbalska škola Mladost Kotorvaroš nastupila je na ovom turniru sa tri generacije. Najstarija je bila generacija 1995. godište, koju je vodio trener Igor Vučejinović, koja se našla u grupi A turnira zajedno sa domaćim ekipama Tatranom i Drustav Svidnikom, SK Hornijem iz Češke i četiri veoma jake rumunske ekipe juniorom, LPS Turguvom, Brašovom i Pantalimonom. U ovoj konkurenciji nastupilo je 36 ekipa iz 13 evropskih zemalja. Gledate najzanimljivije detalje sa utakmice protiv rumunskog Pantalimona, koju je naša ekipa dobila rezultatom 2-1. Zabilježili smo i detalje sa utakmice protiv rumunskog Targua, na kojoj je Mladost poražena sa 3-2. Thank you.
izuzetno zahtjevnog sistema takmičenja, ekipa je zauzela treće mjesto u grupi i na taj način završila takmičenje u grupnoj fazi. Za generaciju 1995. godište nastupili su Manuel Filipović, Dejan Miljanović, Obren Cvijanović, Dragan Žutić, Miloš Kuzmić, Romario Hadžiselimović, Miloš Štepić, Stefan Popović, Andrej Modić, Milen Kutić, Aleksandar Kitanović, Dalibor Ivanović, Siniša Kalamanda i Dragiša Đurić. Generacija 1997. godište, za razliku od ostalih selekcija, po prvi put je nastupila na jednom ovakvom kvalitetnom i masovnom fudbalskom turniru i sakupili vrijedno međunarodno iskustvo za dalji rad i nastupajuće takmičenje. U ovoj konkurenciji nastupilo je 28 ekipa iz 10 zemalja. Takmičili su se u grupi A sa ekipama Banat iz Zrenjanina, slovačkim ekipama Viber i Mali Šariš, FK Aluska iz Litvanije, tu su bili i ukrajinski sastavi Kosmos iz Zaporožja i Žirka iz Kijeva i dvije rumunske ekipe Juventus iz Bukurešta i LPS Lasi. Ovu generaciju vodio je trener Dragan Žarić. Gledate detalje sa utakmice protiv fudbalskog kluba Žirka iz Kijeva. Za generaciju 1997. godište na ovom turniru igrali su Vanja Popović, Milenko Tovilović, Srđan Tešić, Mirko Kretić, Sreten Radmanović, Nemanja Pucarević, Nikola Knežević, Nikola Đurić, Benjamin Radivojević, Dejan Jokanović, Darko Jokanović, Stefan Kršić, David Tomić, Siniša Đekanović i Predrag Bunić. Napunan sistem takmičenja i sportski život zahtijevaju redovne obroke i raznovrsnu ishranu, a toga u univerzitetskom restoranu nije nedostajalo. Poslije večere je obavezan sastanak trenera sa svim igračima i dogovor za sljedeći dan. Od naše baze do stadiona prevozili smo se gradskim prijevozom, a društvo su nam pravili i naši vozači koji su redovno pratili utakmice naših ekipa. A da je u stručnom štabu vladalo dobro raspoloženje pokazuju i ovi snimci.
žestok ritam utakmica tražio je i obavezno vrijeme za odmor i spavanje. Ali ustati rano i pripremiti se za naredne iskušenja koje vas očekuju nije ni malo lako. A kako je to polazilo za rukom našim fudbalskim nadama, pogledajte u idućim kadrovima. Težak je život fudbalskih zvijezda. Mihael se odlično snalazi s fudbalskom loptom, ali mu kamera nije baš draga. Bilo je i onih koji su se pitali, a gdje sam to ja? Ma pustite nas još malo, ustaćemo samo još koji minut. A u ranim jutarnjim satima bilo je i optimističkih izjava. Evo.
Danas ako ne pobjedi, krećemo za Varaždin, znate. A kako se jutarnjim jezikom kaže nema nikog osim mene u sobi, poslušajte sada. To da ustaje ti? Nisi čuo? Ajde, dobro. Čuo će početi utakmicu, slušaj. Sve snimamo ovako malo, ajde. Sve smo snimali. Malo što neko s tobom, nema niko da leđe. Da. Malo što neko s tobom, nema niko da leđe. Da. A da se na utakmicu mora ići uredan od glave do pete pokazuje i ovaj svijetli primjer. Hoćete vi biti profesionalci, ja radim. Sve ima da istrpi. Da je to lako biti futbolska zvijezda. Na svakom koraku, nemate nigdje nigdje. Zvijezda te od kamera, od novinara. Možda ste pomislili da smo zaboravili glavne junake Fragarija Kupa 2009, ali nismo. Ponavljanje uspjeha iz 2008. godine, kada je generacija 1998. godište osvojila treće mjesto, stidljivo se provlačilo kroz priču kako trenera, tako i igrača, a o nekom većem uspjehu nije se bar na glas razmišljalo. U ovoj konkurenciji nastupilo je 36 ekipa iz 10 evropskih zemalja,
a naša kaznena ekspedicija se našla u veoma teškoj grupi sa slovačkim Tatran Prešovom, srbijanskim Banatom iz Zrenjanina, bjeloruskom Fortunom iz Minska, ukrajinskom Goličinom, Žirkom iz Kijeva i trojcem iz Rumunije FC Juniorom, Atletikom Arad i AS Kinderom. Turnir je otvoren utakmicom sa ukrajinskom Goličinom. Da stvari krenu kako treba, potrudio se ubojiti tandem mladosti Morić Perišić. Da je ovo prva utakmica, da je ekipa bila pomalo uspavana, govori reakcija odbrane kod izjednačujućeg gola Ukrajinaca. Potom stvari dolaze na svoje mjesto. Dva gola za dva minuta. Sudbina Goličine bila je zapečaćena. U drugom kolu poražena ekipa rumunskog FC Juniora sa ubjedljivih 3-0. U listu strelaca upisali su se Perišić, Modić i Jurić. Treće kolo donosi duel sa domaćim Tatranom i ponovo rutinska pobjeda. Ovog puta rezultat je bio 2-0, a strelci su bili Modić i Perišić. U četvrtom kolu ispred naših fudbalskih vrgolana stali su dječaci iz fudbalskog kluba Banat iz Zrenjanina, ali ishod je bio već viđen, 2-0 za mladost. Među strelce su se upisali Perišić i Jurić.
Sjajan učinak iz prethodna četiri kola trebalo je potvrditi u petom kolu gdje je rival bila neugodna ukrajinska ekipa Žirkova, ali ova generacija i ovog puta pokazuje pobjednički mentalitet i Ukrajince časti sa dva pogotka za trijumf od 2-0. Ponovo se u strelcu upisao tandem Modić-Perišić za učinak 5-5. U šestom kolu protivnik našim dječacima bila je rumunska ekipa Kindera, koja se pokazala kao veoma kvalitetan rival, prikazavši dopadljivu i tehnički dotjeranu igru. Ali ni ovog puta poleni trenera Ponorca nemaju pardona. Nova pobjeda od 2-0 za siguran hod ka četvrtfinalu. Strelci su bili Varušić i Modić. Sedmo kolo donosi duel do tada neporaženih ekipa u grupi B. Na drugoj strani terena našla se još jedna rumunska ekipa. Ovog puta to je bio Atletico Arad. Naši dječaci nisu najbolje snašli u ovoj utakmici i doživjeli su prvi poraz rezultatom 3-1.
Jedini pogodak za Mladost postigao je Perišić. Ova utakmica bila je zanimljiva i po tome što ovo neće biti jedini susret ove dvije ekipe na ovom turniru. U posljednjem osmom kolu grupne faze Mladost je ostvarila još jednu rutinsku pobjedu. Pogodcima Denija Varšića savladana je druga ekipa Fortune iz Minska rezultatom 2-0, tako da je Mladost sa učinkom od 7 pobjeda i jednim porazom završila grupno takmičenje na drugom mjestu. Plasirala se u četvrtfinale gdje ih je čekala prvoplasirana ekipa iz grupe A, Bjeloruska Fortuna iz Minska, njihova prva ekipa. A kako je to izgledalo na terenu, pogledajte u nastavku ove priče koja nije za one sa slabim srcem. U utakmicu se moralo ući maksimalno spremno, ali sam početak je izgledao dosta nesigurno. Gonna be my girl. It's 1, 2, 3, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you her with me, but you were with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you get away.
I said, are you gonna be my girl? Fortuna je povela u 15. minutu, trebalo je u preostalih 10 minuta izjednačiti, a vrijeme je teklo veoma brzo. Minut prije kraja regularnog toka Modić pronalazi ključ za Beogradsku Pravu i rezultat je 1-1. Oduševljenje i na terenu i na tribinama, ali uzbuđenja tek slijedi. Utakmica je završena rezultatom 1-1 i slijedila je penal Lutrije. Podrška sa tribina nije nedostajala ni jednog trenutka. Fortuna precizno u prvoj seriji za 2-1. Trivković siguran za 2-2, a potom na scenu stupa naš golman Bubić i fantastično zaustavlja šut bjeloruskog igrača. Varšić je pored velikog pritiska rutinerski dovodi Mladost u prednost od 3-2. Potom Bjelorusi očajno izvodi penal, lopta odlazi visoko iznad gola i Mladost je u polufinalu. U finalnoj utakmici na drugoj strani terena našli su se dječaci iz škole fudbala Vrbas iz Srbije. Još jedna dramatična utakmica bila je ispred nas. Vrbas je utakmicu otvorio puno odlučniji. Potom Modić solo prodorom pokušao ugroziti protivnički gol.
jeku dominacije protivnika Sjeme je munjeviti kontranapad u režiji Modića, Varošića i strijelca Jurića. Finale se polako naziralo. Proključalo i na tribinama. Ali tako nisu mislili poletarci iz Vrbasa, koji su još odlučili krenuli ka golu Mladosti. Lubić briljira na golu. Vrba zasluženo stiže do izjednačenja 7 minuta prije kraja utakmice. Stvari ne krenu u potpuno pogrešnom pravcu, pobrinuo se ponovo Bubić sa još jednom briljantnom intervencijom. Ponovo nas je čekala drama zvana penal. Sve oči su ponovo bile uprene u ovog dječaka. Napetost je rasla i penal serija je počela. Protivnik sigurno dolazi do vodstva od 2-1. Potom nestrpljivi Trifković pogađa prečku. Finale je bilo tako daleko. Ali ni Vrbašani nisu bili bolje sreće, revanširali su se pogodivši stativu. Varošić još jednom pokazuje ledenu minoću i smirenost. Golmana šalje u jednu, loptu drugu stranu za 2-2. A potom je kotorvaroška hobotnica Arsenije Bubić otškrinuo vrata finala još jednom sjajnom odbranom. Do kraja ih je otvorio Modić. Finale je čekalo kotorvaroške fudbalske virtuoze, veliko slavlje kako na terenu, tako i na tribinama.
Finalni susret ponudio je pravu fudbalsku poslasticu. Stari znanci iz grupne faze ponovo su bili takmaci ovog puta odlučujući meč. Mladost Kotorvaroš, Atletico Arad. Rumuni su dobili bitku grupu, ali ko će da dobije fudbalski rat u finalu, bilo je pitanje. Božja pomoć nam je svakako bila potrebna, to je znao i trener Plunarac. I veliko finale je počelo. Posljednjim sekundama utakmice Mudić je mogao da riješi sve u regularnom toku, ali saveznik Rumuna bila je prečka i sudija je odsvirao kraj. Živci su bili istanjeni do krajnjih granica, a trebalo je preživjeti još jednu penal dramu i to ovog puta u bitci za veliki trofej. Navijači su ovog puta bili na visini zadatka i penal serija je mogla da počne. Trifković i pored promašaja u polufinalu smogao je snage i koncentracije da ponovo šutira i ovog puta pogodi za vodstvo od 1-0. Rumuni uzvraćaju i rezultat na semaforu je 1-1. Varšić ponovo pokazuje savršenu minoću i sigurnost i pogađa za 2-1.
Rumuni uzvraćaju istom mjerom za 2-2. Vodić preuzima odgovornost u zadnjoj seriji, trese mrežu za vodstvo od 3-2. Čekalo se da nešto uradi heroj iz prethodnih utakmica i uradio je. Mladost je šampion. Vaš reporter i snimatelj nije mogao da iskontroliše emocije i sa novim šampionima je podijelio radost. Slavije je počeo. Kada su emocije malo splasnule, zabilježili smo i trenutke sa najsvečanijeg dijela ovog turnira, a to je ceremonija dodjele nagrada, priznanja i pehara najuspješnijim pojedincima i ekipama. Navijači su sa nestrpljenjem čekali da pozdrave svoje ljubimce. Umorni i iscrpljeni od napornog finalnog susreta, naši junaci sa svojim trenerima čekali su svoj trenutak slavi. Došao. A kako su navijači pozdravili šampione, pogledajte i poslušajte. Proglašen je i All-Star tim turnira u kojem su svoje mjesto našli prošlogodišnji najbolji igrač turnira Mihajlo Modić, Rašo Perišić i golman Arsenije Bubić. Mihajlo Modić, Hrvatska mladost Kotorvaro! Radovan Perišić, Hrvatska mladost Kotorvaro! Potom su slijedila još dva pojedinačna priznanja za naše igrače. Za najboljeg igrača turnira je proglašen Rašo Perišić, a za najboljeg golmana na turniru Arsenije Bubić. Mami vas
nasilne najlepším hráčom, the best player is Radovan Perišić, FK Mladosť, Kotor Vároš. Najlepším strelcom, the best scorer is Denis Mann, CS Atletico Arad. A najlepším brankárom, the best goalkeeper is Arsenije Bubič, FK Mladosť, Kotor Vároš. No a my hlasujeme výsledky Pragovieta 2009 pre kategóriu U11. Sada svi zajedno uživamo u historijskim trenucima škole futbala Mladost i cijelog kotovaroškog sporta. Kategórie U11 na Fragari Cup 2009. The winner is FK Mladosť Kotor Vároš. Sa punim rukama trofeja, nagrada i priznanja bilo je vrijeme da se napuste prešovski fudbalski teren. Thank you.
I vozači koji su bili spremni za dug put uživali su u trofejnom ulovu. Poslije dugog i napornog puta napokon stižemo u Kotor Varoš, gdje su nas u samom ulazu u grad dočekali oduševljeni građani i dopratili nas do stadiona. Stadiona i na tribinama našao se veliki broj Kotorvarošana koji su došli pozdraviti šampionsku generaciju mladostaša. Svoje impresije po dolasku Kotor Varoš iznijeli su najbolji igrač turnira Radovan Perišić, all-star igrač Andrej Modić, najbolji golman turnira Arsenije Bubić. Bilo je teško i naporno. Padala je 2-3 dana kiša, nismo mogli, jedva smo trčali po terenu. Kako ste se osjećali kad ste osvojili turnir? Bili smo radosni, nismo znali šta ćemo da radimo samo. Sad smo trčali po terenu, išli pre publiku i tako. Osjećali smo se odlično, bilo nam je drago što smo osvojili prvo mjesto. Je li bilo teško? Jesmo imali tešku konkurenciju, pogotovo u grupi što smo izgubili protiv Atletikara 3-1 i u finalu smo na kraju uz više sreće na penale pobjedili ih i osvojili prvo mjesto. Svoje utiske iznio i trener Branko Punarac. Turnir je bio veoma težak. Znači, u grupi smo imali sedam pobjeda, jedan poraz. U četvrtfinalu smo izbacili Minsk iz Bjelorusije, u polufinalu smo izbacili Vrbas iz Srbije. U finalu smo pobjedili možda najjaču školu novim prostorima, Atletico Arad iz Rumunije. Tako da možemo biti prezadovoljni što se tiče rezultata. A svoje oduševljenje nije krio ni načelnik opštine Kotor Varoš, Nedeljko Knežević. Djeca na najbolji mogući način predstavili sliku Kotor Varoša, osvojivši, kao što ste rekli, prvo mjesto među tako velikom konkurencijom i mogu da kažem, osjetali su obraz Kotor Varošu.